Svečanostima povodom Dana grada Prijedora već sutra prethodit će mala vila, revija dječjeg horskog pjevanja u Prijedorskom pozorištu, gdje će se prema riječima Milenka Đakovića, gradonačelnika Prijedora, predstaviti hor Vilenjak, horovi muzičke osnovne škole i vrtića Radost, te 4 hora gradskih osnovnih škola. Program se nastavlja u petak i subotu 17. međunarodnim festivalom horova Zlatna vila, na kojem ove godine nastupa 9 horova iz 7 zemalja, iz Slovenije, Srbije, Hrvatske, Makedonije, Mađarske i Češke republike i Bosne i Hercegovine. U nedjelju 14. maja su tradicionalni planinarski marš Planinarskog društva Klekovača i košarkaški turnir Duško Ostojić-Dule u dvorani Mladost, a uz predstavu Samoubica pozorišta Prijedor i druga biciklijada na kojoj se, kako ističe Đaković, očekuje više stotina učesnika. Ruta kojom će se biciklisti voziti kreće od trga Majora Zorana Karlice kroz glavnu ulicu Šetalište, Stari grad, Zagrad, Raškovac, pružni prelaz 13. Čejreci, ulica Dušana Brkovića, ulica Vojvode Mišića, Mali Podvožnjak, trg Majora Zorana Karlice. U ponedjeljak 15. maja je prijem za najbolje učenike grada Prijedora. U muzeju Kozare, kako je danas na konferenciji za novinare najavio gradonačelnik Đaković, je izložba poznatog akademskog slikara Zdravka Vajagića. 16. maj utorak je dan kada ćemo ugostiti delegacije iz bratskih gradova, a centralni događaj toga dana su svečana akademija povodom Dana grada, koja je u 12 časova u pozorištu Prijedor. Svečanoj akademiji, na kojoj će se dodijeliti najviša priznanja grada Prijedora za ovu godinu, prethodit će nastup mališana dječjeg vrtića Radost i polaganje vijenaca na spomen obilježje u Prijedoru. Od 15 do 18:30 su prestižne međunarodne ulične trke Prijedor 2017. a u 21 čas i koncert poznatog interpretatora narodne muzike Harisa Džinovića.